Federalno ministarstvo rada i socijalne politike u skladu sa zakonom o zaštiti na radu preporučilo je poslodavcima da uslijed vremenskih neprilika izazvanih visokim temperaturama na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine provedu posebne mjere zaštite kojima će spriječiti nastupanje štetnih posljedica po zdravlje radnika. Preporučuje se poslodavcima da razmotre mogućnost prekida obavljanja poslova na otvorenom u periodu od 12 do 16 sati i njihovog nastavka poslije 16 sati. Ukoliko je rad kod poslodavaca organizovan na način da je nemoguće primijeniti ovu mjeru, ovo ministarstvo preporučuje poslodavcima da radnicima koji obavljaju poslove na otvorenom početak radnog vremena pomjere na 6 sati ujutro, kaže se iz ministarstva. Također, preporučeno je da za vrijeme trajanja ovakvih vremenskih prilika omogući korištenje godišnjeg odmora radnicima sa dijagnosticiranim hroničnim oboljenjima kao i odsustvo u skladu sa zakonom, kolektivnim ugovorom ili pravilnikom o radu, saopćeno je. Data je preporuka da ustanove koje s radom počinju u 9 sati ili kasnije prilagode početak radnog vremena u ovoj situaciji. Pored toga, poslodavci bi trebali omogućiti adekvatnije odijevanje radnika u ustanovama, preduzećima kao i organima vlasti te drugim pravnim osobama kao i adekvatno odijevanje na službenim događajima, sjednice parlamenta, vlade i slično, prilagođeno visokim temperaturama, saopćeno iz Federalnog ministarstva rada i socijalne politike.